Veliki broj članova opštinskog odbora SNS-a, simpatizera i gostiju dočekalo je gradonačelnika Beograda Sinišu Malog ispred Vojačkog doma kulture, gde je juče održana tribina opštinskog odbora SNS-a, na kojoj je prikazano u slici i reči šta je sve urađeno u borbi za bolji život građana opštine Stara Pazova. Obraćajući se prisutnima, Mali je istakao da ljudi u Staroj Pazovi i Beogradu, ali i u skoro celoj Srbiji, vide da se stvari pomeraju na bolje, a da se to jedino ne vidi u Vojvodini, i najavio mogućnost uvođenja produžene linije beogradskog javnog prevoza i na teritoriju opštine Stara Pazova. Sve može kad se hoće i upravo sa Đorđem sam razgovarao da produžimo liniju GSP. Ja sam sledeće nelje u Opovu gde ćemo već pokrenuti, odnosno produžiti liniju do Opova takođe. Dakle, stvari su moguće, takođe ćemo to raditi sa Pančom. Sve je moguće samo koliko se potrudimo i koliko zajedno radimo neke stvari da promenimo. I zato je meni prvo veoma drago sam došao u Vojku, sam došao u opštinu Stara Pazova. Nije Beograd ni tako daleko, mi smo blizu jedni drugih, ali ne znam da li i kada je neko iz Beograda na ovaj način došao kod vas u opštinu, jer problemi s kojima se suočava opština Stara Pazova su veoma slični onima kojima se suočava i grad Beograd. Dakle, i vi asfaltirate ulice i mi, nažalost, u 21. veku asfaltiramo ulice koje nikada nisu bile asfaltirane i vi uvodite i kanalizaciju i vodu, kao i Beograd, gde trećina Beograda nema ni vodovod, ni kanalizaciju, mi se takođe time bavimo, ali mislim da postoji jedna pozitivna energija, da postoji jedna jasna misija, jasan plan oko stvari koje treba da promenimo. Mali je istakao i da je dobio veliki domaći zadatak od opštine Stara Pazova, a to je da stopa nezaposlenosti u Beogradu postane niska, kao što je to slučaj u Staroj Pazovi, zahvaljujući pre svega opštinskom odnosu prema investitorima. Đorđe Radinović, predsjednik opštinskog odbora SNS-a i predsjednik opštine Stara Pazova, podsjećajući na sve projekte koje su uradili za vreme mandata, zahvalio se svim svojim saradnicima i stranačkim kolegama, jer su svi podjednako učestvovali u tome, a zahvalio se i gradonačelniku Beograda na poseti i pomoći. Hvala gradonačelniku Beograda, zaista jedan ovako lep događaj da nas poseti, eto, opština Stara Pazova, jeste smo mi tu blizu komšije, ali ipak naš glavni grad je i najvažniji grad, naravno. Moram da kažem da što je jako važno za građane opštine Stara Pazova, da pored toga što smo videli sve ono što je urađeno i što sam razgovarao sa gradonačelnikom Beograda i naravno razmenili nekakve iskustva, važno je da smo razgovarali o produženju linije GSB-a na teritoriji naše opštine, što je jako važan moment za naše građane. Smatramo to možda najvažnijim, najbitnijim stvari za građane koji putuju često u naš glavni grad. Evo, mi smo se danas dogovorili i da će nam gradonačelnik pomoći u tom smislu i mislim da je to... Ne samo u pomoći, nego i završiti. Tako je, da je to najveći uspjeh današnjih naših razgovora. Na tribini je pušten kratki film o projektima urađenim u Vojki u prethodnom periodu, kao i o onim koji treba da se realizuju. Na tribini su se obratili Ljibuška Lakatoš, narodna poslanica i potpredsjednica opštinskog odbora SNS-a, i Ljuban Skopljak, predsjednik mesnog odbora SNS-a i predsjednik mesne zajednice Vojka, koji su iz uglova svojih pozicija, narodne poslanice i predsjednika mesne zajednice, potvrdili napore Srpske napredne stranke da građani Srbije pa i Vojke idu ka boljem životu.